prvo želim da kažem da zaista sa strane mene kao predsjednika Crne Gore i Centar za građansko obrazovanje i kompletna naša kompletan naš dio društva koji se odnosi na nevladin sektor ima veliku podršku da nastavi da radi svoj posao kao što ste obavljali do sada i da mislim da će u narednom periodu fokus dodatno biti i na vama kao jednom korektivnom mehanizmu kako bismo zaista zajedničkim naporima napravili ove velike korake u narednom periodu. Tako hvala još jednom na sav vaš rad i želim da na isti način nastavite u narednom periodu. Drugo što bih želio da kažem je da zaista mi se čini da jedna pozitivna stvar ove velike tragedije koja se trenutno dešava u Ukrajini jeste da se možda i Brisel malo probudio iz nekog zimskog sna u kom je bio u političkom smislu u prethodnih par perioda i da su ipak iz Brisela počeli da duvaju malo snažniji vjetrovi kad je u pitanju proces proširenja. Vidjeli ste i sami da je Bosna i Hercegovina dobila status kandidata, da su Sjeverna Makedonija i Albanija započeli pregovore, da je Kosovo dobilo svoju viznu liberalizaciju, da su čak i Ukrajina i Moldavija dobile statuse kandidata, tako da zaista u ovom trenutku, pogotovo u narednih godinu dana, postoji jedan prostor da se snažnije zakorači ka ovom evropskom putu. Ja mislim da Crna Gora može da bude jedna velika uspješna priča, jedna priča koja je puno veća od Crne Gore, jedna priča koja bi se odnosila i na naš region i naravno na istočnu Evropu i da zaista moramo zajednički iskoristiti ovaj trenutak i mi kao donosioci odluka u Crnoj Gori i naravno donosioci odluka u Briselu. Vrlo je važno da se u narednih, opet kažem, par mjeseci urade neke važne stvari. Ovdje prije svega mislim na imenovanje u pravosuđu, koja, ponavljam, su trenutno u apsolutnoj nadležnosti Skupštine Crne Gore. Skupština Crne Gore, novi saziv Skupštine, kao što znate, će biti verifikovan, pretpostavljam, negdje u drugoj polovini mjeseca jula. I zaista i sa pozicije predsjednika Crne Gore pozivam i očekujem od novog saziva Skupštine da se vrlo odgovorno odnese prema tome i da nađe konsenzus kada je u pitanju odabir ovih pet važnih imenovanja u pravosuđu. Ovdje prije svega mislim na sedmog suda i Ustavnog suda, na vrhovnog državnog tužioca i na tri člana sudskog savjeta. Nakon tog našeg koraka, mislim da će odmah nakon toga uslijediti jedan pozitivni korak sa strane Evropske unije, što će nam omogućiti da do kraja ove godine na jednoj međuvladinoj konferenciji između Evropske unije i Crne Gore počnemo zatvaranje preostalog dijela poglavlja i što će zaista dati jedan zamajac našem evropskom putu. Tako i sa ovog mjesta, opet apel novoizabranim poslanicima u Skupštini Crne Gore da se odnesu odgovorno prema ovom poslu. I na kraju, htio bih zaista da kažem jednu stvar koja se možda negdje preskače, a to je da su ove tri godine od prvih demokratskih promjena u Crnoj Gori zaista iskorišćene kako bi se udarili dobri temelji. A dobri temelji su udareni prvom demokratskom smjenom vlasti, parlamentarnim izborima koji su se desili prije par dana, koji su prošli u jednom najboljem mogućem redu. I mislim da je to jedna stvar gdje smo i mi kao zemlja pokazali da možemo da izgledamo, ajde uslovno rečeno, kao jedna onako normalna evropska zemlja, da izbori dolaze, prolaze, da se ljudi mijenjaju i tako dalje i tako dalje. I to je ključna stvar koju smo mi uspjeli da uradimo u ove prethodne tri godine, koja opet, da podsjetim sve, nije postojala u prethodnih 33. Pod broj 2, mislim da su prethodne tri godine takođe iskorišćene kako bi se Crna Gora dodatno približila Evropskoj uniji u kontekstu standarda građana, da je ekonomska konvergencija, koja je važan dio našeg evropskog puta, napredovala i da su to brojke koje apsolutno govore u tome u prilog. I pod broj 3, ono što sam rekao negdje u svojoj uvodnoj riječi, da sudareni temelji reforme pravosuđa, bez obzira na sve, povratak pravde i povratak povjerenja građana u institucije ipak najviše
nakon ove demokratske smjene vlasti će i zavisiti od tempa kojim budemo sprovodili reforme u pravosuđu. Opet da podsjetim sve da smo u prethodnih godinu dana čitali iz onih dokaza koje nam je ovdje negdje poslužio Europol, FBI i ostali naši strateški partneri, odnosno partneri iz strateških zemalja za Crnu Goru, ko su upravo bili nosioci najviših pravosudnih funkcija u zemlji, u našoj zemlji, i ko su bili ljudi koji su u naše ime trebali da se bore protiv organizovanog kriminala i korupcije. Mislim da smo i u tom smislu napredovali, da je napravljen jedan korak koji naravno kroz ova imenovanja koja treba da dođu kroz Skupštinu Crne Gore treba da budu zaokružena. Negdje mislim da zaista je na svima nama da u narednih godinu dana uradimo onoliko koliko je moguće, a da to bude najviše moguće, i da će naravno dosta toga zavisiti od odnosa Skupštine Crne Gore prema svemu ovome. I ja kao predsjednik želim da kažem da zaista se nadam da će i vlada Crne Gore, koja će biti kreirana, biti apsolutno proevropska, i da će evropski put Crne Gore biti prioritet svih prioriteta i nove vlade Crne Gore.